Apsolutno ne. Tako je odgovorio nekada prvi čovjek Podgorice, sada penzioner, 68-godišnji Miomir Mugoša, na pitanje sudije specijalnog odjeljenja Vesne Pean, da li priznaje krivicu i navode optužnice kojom se tereti da je zloupotrebom službenog položaja u slučaju carine oštetio gradski budžet za više od 6.700.000 eura. Ističući da mu se na teret stavlja nešto što ga duboko povrijeđuje, Mugoša je dodao i da mu se ovim postupkom nedvosmisleno želi nanijeti politička, lična, porodična i profesionalna šteta, ali i moralna diskreditacija uz nezaobilaznu medijsku satanizaciju, ali i demokratske Crne Gore. Zbog toga je, kaže, njegova obaveza da se svim pravnim sredstvima bori za pravo i pravdu i odbranu časti i ugleda. Nekadašnji gradonačelnik Podgorice kazao je da tužilaštvo nije dovoljno obratilo pažnju na bitne činjenice, te da je trebalo dobro da prouče zakon o glavnom gradu i zakon o lokalnoj samoupravi. On tvrdi da je strategija tužilaštva da se optuži, iako uopšte nije donosio odluke jer nije bio ovlašćen za to. Odluke su, dodaje, donosile službe glavnog grada i skupština. Mugoša je objasnio da je on odluke potpisivao u formalno-pravnom smislu, te da nikada ni za jedan od tih akata koje je potpisao nije utvrđeno da je nezakonit. U njegovu nevinost, smatra, na kraju će se uvjeriti i sud. Osvrnuo se i na nalaze vještaka za koje je rekao da su čista utopija i fantastika, ali i odraz lične mržnje, što će se, kaže, vidjeti nakon saslušanja 7 svjedoka koje će predložiti. Po načinu na koji je vještačeno, smatra Mugoša, zaključilo bi se da on ima nadnaravne moći iz prava, ekonomije i financija. Nije želio da odgovara na pitanja glavnog specijalnog tužioca Milivoje Katnića i tužiteljke Ljiljane Lakić, ali ni na pitanja naše televizije. Gospodine Mugoša, danas možemo zamoliti za kratko izjavu. Mugoša smatra da se u optužnici provlači navodno prikrivanje krivičnog djela, te da možda tužilaštvo misli na to što je njegovim advokatima odbilo da dostavi 3 odbačaja krivičnih prijava koje su ranije podnosili MANS i Demokratska Crna Gora u ovom slučaju, a koje je donijelo nekadašnje odjeljenje specijalnog tužilaštva. On je dodao da bi učesnici tendera iz 2007. svjedočenjem demaskirali optužnicu. Prema navodima optužnog akta, Mugoša je kao gradonačelnik iskoristio službeni položaj i bez sprovedenog postupka javnih nabavki donio odluku o prodaji gradskog građevinskog zemljišta kompaniji Carine. Na pitanje advokata kazao je da se nikada nije sreo sa nekim iz Carina povodom ovog predmeta. Sljedeće suđenje je zakazano za 3. jul.